jedan od vodećih autoriteta na polju mirenja plemena, izjavio je nedavno da sliči na jednu našu poznatu zvijezdu. Taj smo trenutak i izabrali da vam prezentiramo koliko upliva ima ne samo Europa u Hrvatsku, nego i sama Hrvatska i njeni istaknuti pojedinci u Europu. Pogledajmo primjer. A ti? Evo, pretpostavka je da ja Bill sličim u Vodiću.